Poštovani građani Podgorice, uvaženi građani Crne Gore, čast mi je da vas pozdravim u ime Svetosavske srpske liste koja na predstojeće gradske izbore u Podgorici izlazi da ispita istinu, odnosno drugačiju priču od ostalih učesnika izbornog procesa, jer vjerujemo da stavove naroda Crne Gore ne odražava ono što saopštavaju aktuelne parlamentarne stranke. Zašto izlazimo na ove izbore i zašto izlazimo samostalno? Zato što smo o koaliciji pregovarali sa skoro svim učesnicima političke scene koje glasaju Srbi. Niko od njih nije održao datu riječ povodom bilo kog dijela razgovora ili dogovora i zato što su svi isključivo gledali uskopartijske interese. Uostalom, o tome kako smo i sa kim pregovarali imamo materijalne dokaze koje ćemo prezentovati tokom izborne kampanje. Izlazimo na izbore i zato što je 30. augusta 2020. godine narodu obećano okretanje ka Rusiji od strane onih koji su pobijedili na izborima. Umjesto toga dobili smo zaklinjanje najradikalnijih takozvanih proruskih stranaka da će na 2 godine zamrznuti odluku o ukidanju sankcija Rusiji. Šta smo mi za to vrijeme uradili? Mi smo prikupili 6.000 potpisa građana koji traže ukidanje sankcija Rusiji i uskoro ih upućujemo u skupštinsku proceduru. Izlazimo na ove izbore zato što je 30. augusta 2020. godine narodu obećan izlazak iz NATO pakta. Ko to danas pominje? Niko. Svi su se zakleli na snaženje NATO integracija. Nijedan poslanik ne smije da zucne o izlasku iz NATO pakta. 30. augusta 2020. godine obećano je povlačenje odluke o priznanju lažne države Kosovo. Šta se desilo u međuvremenu? Oni koji zastupaju stavove zvaničnog režima iz Beograda u Crnoj Gori također se kunu da neće povući odluku o priznanju lažne države Kosovo, da ne bi bili neprihvatljivi drugim učesnicima političkog procesa i da bi mogli da se nekako ukrcaju u vladu Crne Gore. Šta mi radimo tim povodom? Mi uskoro počinjemo proces prikupljanja potpisa građana za ukidanje priznanja lažne države Kosovo i očekujemo podršku od svakog građana Crne Gore koji se za to zalaže. 30. augusta 2020. godine obećano je da će srpski jezik biti vraćen u pravni poredak u Crnoj Gori. Ne da se nije vratio, nego niko ni pomenuo mogućnost povratka srpskog jezika. Vjerovatno nijesu imali vremena da vrate srpski jezik jer su bili zauzeti rušenjem profesora Zdravka Kriokopića. Poštovani građani, upravo iz svih navedenih razloga mi izlazimo na ove izbore tražeći vašu podršku bez namjere da bilo kada pogazimo riječ. Mi ćemo da sprovedemo sve obećano u dijelo, sve ono što kalkulanti od 30. augusta nijesu smjeli da sprovedu.